Stojićem. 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 Uda gol! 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 Tako je, Miloše! Milo Stojićem, Sarajevo vodi 1-0. To je to kao što smo predvideli da će Stojićem dati gol. Miloš Veliki dovodi Sarajevo u vodstvo. Bravo, Miloše! Haugesund 0, Sarajevo 1. Bomba Miloša Stojićeva u 21. minutu za peti gol u dresu velikog kluba sa Koševa. Kakva bomba, druga šansa za Sarajevo. Bravo Miloše Stojićevu, bravo, bravo. Zaslužuje nadimak Miloš Veliki. Pogledajte. Kakva bomba, to kralju. Sarajevo vodi 1-0 u Haugesundu. E, dosta su se provlačili. Imao je Kristiansen onu strašnu intervenciju, ali ovo ne bi ni Kristiansen i Brightved zajedno odbranili. Milo Stojićev, 27-godišnji Beograđanin, dovodi je 36. minut. Bilbija, odličan pas Bilbije. Evo prilike, Kristiansen, 2-0, 2-0, 2-0. 36. minut, Šefkokić 2-0 za Sarajevo. Odličan pas Bilbije, kad ga neće gol, hoće asistencija. Zadovoljni Dženan u Čuplic, svoju legendarnu kosicu malo namešta. Eno tamo Ismara Kadžibajrića, fizioterapeuta Sarajeva. Bravo Šefko, bravo Šefko. Drugi meč u dresu Sarajeva i prvi gol. Šefkokić, rođen 26. jula 1988. godine u Gračanici. Igrao za Rudar Labin, za Istru, za Velež. Dva dana pre 26. rođendana Šefkokić sam sebi daje najlepši poklon. Bravo, 2-0. I radost Kordizla. Radost Kordizla, tih sjajnih navijača koji su prevalili toliki put od 3000 km do daleko Haugesunda. Takav je fudbal, gospodo Norvežani, tako smo mi promašivali u Sarajevu, vi dali gol. E, sad ste vi zapucali dve, tri lepe prilike, a Sarajevo... Mislim da ovo možemo očekivati jednu ofanzivu Haugesunda, nemaju oni šta da čekaju. Det är Alexander Stöllås, han har det inte gott, han fick en... Jedan esterac za ekipu Haugesunda i žuti karton za Džemu Berberovića. Prvi minut igre u nastavku. Jedan esterac svira Mihalj i Fabijan. Evo prvog žutog kartona na utakmici za Džemu Berberovića. Neverovatan početak igre u nastavku. Prvu veliku šansu na utakmici imao Bilbija u 15. minutu, Pagdeštajn u 17. minutu. Pokupio je Džemo Berberović i loptu i rivala i 11. za Haugesun. Rekog, to je ta rekapitulacija prvog poluvremena, onda je ponovo Haugesund imao prilike kada je Bamberg ubacio loptu, spašavao Tatomirović, lopta je pogodila stativu, pa je Tatomirović umalo postigao autogol, ali u tom jeku napada Haugesunda asistencija Duljevića, ne Bilbije, kako sam ja rekao, moja greška u emocijama, nisam najbolje registrovao, ali dobro, sve jedno, Okić je postigao gol za 2-0, ali sada 11. za Haugesund, koji će izvesti Mike Sema. Mike Sema ili Bandović. Sema! Baš u ovom momentu problem sa signalom. Mike Sema nakon ali osmu u šoku nakon ovog prekršaja koji je napravio Džemal Berberović. I Mike Sema postiže pogodak i smanjuje rezultat na 1-2. Ovo je pusta želja Norvežana, normalno da gore da je rezultat 2-2. Rezultat je 1-2. Bez veze. Šta drugo reći? Nije to bila neka zrela prilika za ekipu Haugesunda. Sigurna realizacija Bandovića, ali i kad se svijeto kolektivno raspitali kakvi su, optimizam je bio mnogo veći, ali ne volim floskule, međutim ona da se igraju fudbal definitivno pije vodu. Poslednjih 12 minuta. To je jedan žuti karton i dalje sa obe strane. Ne! Berberović u crveni. Džemalu Berberović u crveni karton u 79. minutu. Iskusni fudbaler Sarajeva, najiskusniji 32-godišnjak. Šta je sada uradio? Dobio je drugi žuti karton i Sarajevu poslednjih 11 minuta plus nadoknada ulazi sa igrače manje. Taman kad sam rekao po jedan
žuti karton sa obe strane za Ekpa u ekipi Haugesunda, koji je zamenjen i za Berberović u ekipi Sarajeva. Džemal je dobio drugi žuti karton. Adnan Kovačević umjesto Stojčeva. Sarajevo će pokušati da sačuva ovaj rezultat, da proba nešto iz kontre. Okić, gol! Gotovo je! Gotovo je! Gotovo je! Gotovo je! Hvala ti Bože! Šefko Okić, doppelpack za Sarajevo u neprijatnim, teškim momentima, kada je zaista panika počela da hvata sve one kojima je bordo boja pri srcu. I evo, horde zla oduševljene, horde zla sretne. Kakav teret pade sa srca! Bravo! Bravo šef Kokiću, kao revolveraš kod OK Korala u Haugesundu. Šef Kokić, dva komada, Sarajevo vodi 3-1. Ajde sad, dobro, glupo je hvaliti se, ali šta smo pričali u studiju? Sad je sve jedno. Šef Kokić 3-1.